kada je pre nekoliko godina u dnevnoj štampi objavljena vest da je jedan pametan poljoprivrednik povećao prinos svog voćnjaka puštajući mu tonske snimke raznih ptičkih cvrkuta, javnost se kao i obično prilično začudila. Ali čuđenje je u ovom slučaju proizvod čiste neobaveštenosti. Mnogo pre toga imali smo prilike da čujemo o neobičnom otkriću uticaja muzike na stepen mlečnosti krava. Utvrđeno je da krave kojima je puštana klasična muzika daju znatno više mleka. Prosečno obrazovan čovek ovakve vesti najčešće prihvata kao medijske senzacije, ne znajući da su one rezultat brojnih ozbiljnih naučnih istraživanja. Za nauku danas više nema tajni u vezi uticaja zvuka i muzike na čitav živi svet, pa i na čoveka. Iako još uvek nisu sasvim razjašnjeni svi mehanizmi takvih uticaja, treba reći da je njihovo postojanje verifikovano i da se već primenjuje u praksi. Tako se recimo u neuropsihijatriji već odavno primenjuje muzikoterapija, a puštanje zvuka ptičijeg cvrkuta i sličnih zvučnih biostimulatora primenjuju mnogi farmeri u svetu kako bi povećali rodnost voćki, prirast domaćih životinja, mlečnost krava i otpornost biljnih i životinskih organizama. Zvanično se smatra da je ovakva istraživanja prvi započeo američki istraživač dr. Mais 50. godina prošlog veka. On je jasno dokazao da ananas ima bolji kvalitet i veću rodnost na plantažama gde rade vesele i raspevane grupe radnika. Savremena muzikoterapija smatra da muzika ima kosmičku suštinu. Smatra se da je prirodna muzika starija čak i od živog sveta na našoj planeti, da je utkana u strukturu svemira i svih pojava u njemu. Strukturu muzičke kompozicije sačinjava njen ritmički, melodijski, harmonijski, emocionalni i duhovni sadržaj. Ritmičnost, melodičnost i harmonija odlike su svih procesa u našem svetu. Emotivnost je svojstvo života, pa tako i biljke na svoj način ispoljavaju emocije. Dok je duhovnost svojstvo čoveka i njegovog stremljenja ka univerzalnom božanskom savršenstvu. U tom svetlu ni najmanje ne začuđuje činjenica da muzika deluje na živu materiju, a dejstvo na ljudsku psihu je nešto što nam je i onako poznato. Još su drevni narodi znali za neobične moći muzike. Iako se najčešće radilo u jednostavnoj muzici koja se obično sastojala samo iz ritmova, ona je bila sastavni element većine rituala, pomoću nje su se postizala izmenjena stanja svesti, a koristili su je i u terapijske svrhe. Dakle, muzika ima mnogo veći značaj za čovečanstvo nego što se obično misli. Uticaj muzike na ljude, kao i na ostalu živu materiju, može biti pozitivan, ali i negativan. Većini biljaka i životinja odgovaraju mirni ritmovi melodičnih i harmoničnih kompozicija, bez ikakvih negativnih emocija. Pored mnogih kompozicija iz oblasti klasične muzike, tu se mogu ubrojati mnoge izvorne i popularne kompozicije koje zadovoljavaju pomenute kriterijume. S druge strane, muzika nemirnih ritmova, disharmonična i nabijena negativnim emocijama, deluje štetno na svako živo biće. Živa materija protestuje protiv takve muzike, ali veliki broj ljudi ipak nije sposoban da pravi razliku. Ne radi se o nekoj određenoj vrsti muzike, niti o nekom muzičkom pravcu, već o pojedinim negativnim muzičkim kompozicijama koje se mogu pronaći u raznim vrstama muzike. Najčešće ni sami autori nisu svesni štetnog karaktera nekih svojih kompozicija. Veoma pouzdan detektor valjanosti muzike predstavlja ukrasna biljka priključena na poligraf. Pozitivne reakcije biljke na određenu muziku govore da se radi o kvalitetnoj muzici. Biljka će se bukvalno uplašiti onih vrsta muzike koje joj se ne dopadaju, što će se opaziti po munjevitoj reakciji poligrafa. Možda se nekima neće dopasti, ali biljke znaju da postoji muzika koja je zaista destruktivna za živa bića i ona koja nam može biti lek.
Zato pažljivo birajte šta slušate. I to bi bilo sve što smo vam pripremili za ovaj video. Ako vam se dopada, pratite naš YouTube kanal klikom na crveno dugmence subscribe ili prati. Time ćete podržati naš rad. A mi svojim radom svakako podržavamo vas i svima želimo dobro zdravlje. Srdačan pozdrav!